znate šta se u Budvi desilo pre dva meseca i šta smo preživjeli. I svi znate šta se desilo prethodnih 30 godina u Crnoj Gori. I mi smo na svojoj koži pretrpeli sva DPS-ova nepočinstva. I zato vas pozivam da 30.8. završite sa svojom građanskom obavezom i glasate masovno. Od onog koji je tek juče stekao biračko pravo do najstarije građanina. Svi smo mi sabrani oko jedne priče, to da budemo dobri i pošteni ljudi. Mi smo pokazali za ovih 3,5 godine kako se to radi domaćinski, odgovorno i pošteno. Budva je postala sinonim slobode. Slobodan grad. Budva je poslala baklju slobode u čitavoj Crnoj Gori. A kad kaže Budva, to ste svi vi. Oni znaju da smo mi pobjednici, ne ovdje, bravo, nego čitavoj Crnoj Gori. Domaćinski, pošteno, odgovorno. Marko Bato Carević.